Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mjesec decembar je mjesec sumiranja rezultata. Mjesec kada sabiramo koliko smo zaradili, koliko smo potrošili i što nas očekuje naredne godine. Mjesec decembar je mjesec kupovine kalendara, pa svak prema svom afinitetu. Neko kupuje telefone sa prirodom, neko sa cvijećem, neko sa telefonima, neko voli estradu i političare, a ja znam da većina mojih drugarica ima kalendare u kojima su obilježeni mubarak mjeseci koji su pred nama. Želim nešto drugo da vas pitam. Da li vi u vašoj kući znadete gdje je kibla? Kibla je pravac okretanja muslimana u namazu. Kibla je pravac prema Meki u kojoj se nalazi Božja kuća Kjaba. Muslimani kada klanjaju okreću se prema Kjabi na god kojoj strani svijeta bili. Ali ne samo tada. Muslimani se prema Kjabi okreću kada uče Kur'an. Muslimani se prema Kjabi okreću kada dove Allahu dželešanu. Muslimani se prema Kjabi okreću kada zikre dragom Allahu dželešanu. Želim da vas napomenem da u vašoj kući odredite pravac prema centru svijeta, prema Meki. Da na taj zid ili na kistočić postavite maketu ili sliku Kjabe. Da budete spremni kada vaša djeca krenu u školu, okrenite se prema kibli, zamolite dragog Allaha dželešanu spremno da ih sačuva. Kada vaši roditelji krenu, ne dao Bog, po neku dijagnozu, zamolite Allaha dželešanu okrenuti prema kibli da ih susretne sa lijepim riječima. Kada vaš supružnik krene na put, okrenite se prema kibli i zamolite Allaha dželešanu da vam ga sačuva. Onog trenutka kada vi želite napustiti vaš dom i otići nekud, zamolite Allaha dželešanu da vašu kuću sačuva od nepogoda i od njenoga urušavanja. Ako je grijeh gledati u golotinju, svakako je sevap gledati u Kjabu. Zato vas napominjem, vas, vjernike i sve vaše komšije i drugarice koje nose Allaha dželešanu u srcu, da napomenete i podsjetite da u svojoj kući trebaju znati gdje je pravac kible. Ako vas je sramota na to da ih napomenete, poselamite ih od mene i proslijedite im ovaj link. Ja znam da ste vi bolji vjernici nego što vas mi kritikujemo. Allah vas sačuva u svakom trenutku vašega života. Amin.